Ibadet, veza sa stvoriteljem. Illa ibadallahi al-mukhlasin, kaže, osim Allahovih robova koji su iskreni, a u drugom rivajetu muhlasin, oni koji Allah odabrao. Dakle, suština je znati da uvijek promišljamo o tome gdje šetan može ući i napasti nas. Upravo ovaj ajet koji sam na početku proučio, zanimljivo je da je on u suri Nur, sura koja se zove Svjetlost. O vjernici, nemojte slijediti šetanove stope. Pa kaže uzvišeni gospodar, onaj ko slijedi šetanove stope, on ga navraća na razvrat i odvratna djela. Ajet koji dolazi iza toga je vezan za Ebu Bekra Siddika. Ajet ide, وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَسَعَةِ, nemojte oni kojima je Allah dao da vrijedi i da materijalna dobra imaju, da se sustegnu, da dadnu onima koji su im bliski. Šta se desilo? Ebu Bekrov rođak je potvorio kćerku Ebu Bekra, Hazreti Aishu, i za jednog oca ništa teže nije bilo od toga. I šta se desilo? Zvao se Mistah. Inače, Ebu Bekr njemu davao mu je mjesečnu podršku da od toga živi. Međutim, kad je ovaj potvorio njegovu kćerku, Ebu Bekr je rekao, kaže, neću dijeliti onaj, neću onaj njemu davati ono što mu dajem. I pazite, ajet koji ide odmah iza ajeta, o vjernici, nemojte slijediti šeitanove stope. Šeitanove stope je krenuo slijediti Mistah kad je potvorio Hazreti Aishu. Onda, s druge strane, Ebu Bekr, uzvišeni gospodar ga fali, nemojte da se sustegnu oni kojima Allah dao vrijednosti, dao i materijalna dobra, da onaj dadnu onima kojima su bliski, kaže u ajetu skaj, ela tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, zar vi ne volite da Allah vama oprosti. Na drugim riječima, dakle, mi kako to razumijemo, ako krenem nekim inatom ili krenem, pa možda čak i opravdano, da uzvratim, kaže Hazreti Ebu Bekri, izašao na temelj ovog ajeta, kazao, tako mi Allaha, ja volim da meni Allah oprosti. Da bi nas naučio šta bi bila šeitanova staza. Šeitanova je staza prema ljudima ići onako kako je šeitan njih nagovorio da idu prema nama. I zato je Hazreti Ali uvijek govorio, kaže, ako je neko neposlušan Allahu u odnosu prema tebi, nemoj ti biti neposlušan Allahu u odnosu prema njemu. Ja nemam pravo na taj luksus. On je sebi dao pravo na taj luksus. Čak Hasan el Basri ne bi čuo da ga neko ogovara, puno bi ljudi trebali hurmi imat, kaže, da ne pošalje tanjir jedan hurmi onome koga ogovara. Ka što si mi poslao, ka čujem da si mi poklonio od onoga što meni vrijedi, pa da ti poklonim od onoga što tebi vrijedi. Ibadet, veza sa stvoriteljem.